أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الله سبحانه وتعالى نكوي نيز بين الله جاتنا مريم من najvećim imenom u ovom mubarek danu da nam nikada nedaća ne bude u vjeri našoj. Gospodar, sačuvaj nas od svih nedaća, ali te posebno molimo da nam nikada iskušenje ne bude u vjeri. Sačuvaj nam vjeru i kada duša napusti tijelo, neka bude u potpunoj vjeri. Amin. Salavat, selam, pečat svih poslanika, Muhammedu, častu i plemenu i porodcu, jedinim ashabima. Molim Allah dželešanuhu da nas počasti da se ukoristimo od ovih trenutaka pred samom džumom, da donesemo salavate na njegovog miljenika Muhammeda i da kažemo najbolje što su rekli svi poslanici, la ilaha illallah. Molim Allah da budemo dostojni ove rečenice. Da se sjetimo Fatimom i dovolim mama nevi, ja ću hadijsku zbirku čitavu i da ne ilaha il fatiha. Jeste 36. hadis wa an Abi Hurajra radijallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Od Abu Hurajre se prenosi da je Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rekao: "El muslimu akhu al muslim." Musliman je muslimanu brat. "La yakhunuhu." Ne smije ga izdati. "Wa la yakdibuhu." Ne smije mu lagati. "Wa la yakhduruhu." Niti ga smije na cjedilu ostaviti. Kullu muslimi ala muslimi haram. Svaki musliman u odnosu na drugoga muslimana je zabranjen. Ne smije mu napasti na ilduhu, na njegovu čast, maluhu, na njegovi metak, vodemuhu i njegovu krv život. Zatim je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Et taqwa ha huna." Svijest o Bogu dragom je ovdje. I pokazuje prema svojim mubarek ljudima. بِحَسْبِ امْرِئٍ مِّنَ الشَّرِّ أَنْ يَحْقِرَ أَخَاهُ الْمُسْلِمَ. Dovoljno ti je zla, dovoljno ti je zla da ponižavaš svoga brata muslimana. Draga braćo, ovaj hadis bilježi imam Tirmizi, vjerodostojni hadis Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I kada velikani među ulemom sadašnjice govore o halu umeta, kaže samo ovaj hadis Rasulullaha da primijenimo, promijenilo bi se stanje među muslimanima. Pogledajte što kaže Resulullah. Musliman je muslimanu brat. Neće mu učiniti izdaju, neće ga izdati. Neće mu lagati, neće ga ostaviti na cjedinu. I nedavno sam pročitao jednom tefsiru, imam Malik rahmetullahi alihi, imam stanovnika Medine i najpobožniji čovjek svoga vremena, je rekao, kaže, kad bi jedan musliman zarobljen bio, važi bi je muslimanima i obaveza kad bi sav svoj imetak potrošili da njega izbavi ropstvo i zarobljeništvo da pomore. I kada govorite o tome šta je pred nama, imajte na umu, prije par dana sam pročitao hadis, bilježi ga imam Ahmed u svome Muslimu. Kaže, kada žena klanja svoji pet namaza, kada posti mjesec Ramazan, i kada čuva svoju čast i poslušna je svome mužu, na sudnijem danu će pozvat uđi na koja god hoćeš vrata dženeta. A znaš šta će mene pitat? Mi kaže 30.000 silovanja. Pitat će, a gdje ste vi bili? Gdje ste vi bili? Musliman je muslimanu, brat. Neće ga izdati. Neće učiniti zulu. Neće ga iznevjeriti. Znam si u odnosu prema ljudima. Neće ga iznevjeriti riječima. Neću te spominjati na način koji nije primjer. Neću tvoju čast, tvoj imetak na neprimjeren način. Na bilo koji način ugrosti. Samo ovaj hadis Resulullah, kaže, znam jedan hadis je dovoljan mi. Musliman je muslim. I ne samo muslim, čak u drugom hadisu kaže Resulullah: "El halku kullu hum ijalullah." Sva stvorenja su Allahova porodica. Kaže: "Ahabuhum ila Allahi anfa'uhum li halqihim." Najdraži Allahu, onaj od kojeg ljudi najviše imaju koristi, od kojeg Allahovi robovi imaju koristi. Srca će voljeti onoga koji im učini dobro. Dalje kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, svaki musliman u odnosu na muslimane je haram. Šta znači haram? Moraš oprezan biti, subhanallah. Kaže, njegova čast, njegov mir, njegov život. Takva je ovdje, takva luk je ovdje. Draga braćo, danas mnogo muslimani, nažalost, upotrebljavaju
tu vjersku terminologiju, tako mi Allah uči na jaci namazu, jedan od mojih učenika uči da ga Allah hafi, uči. Allah kaže, يَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَ الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى رَبِّهِمْ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ. Sura Zumer, kaj je Sura Zumer skupina? Kaže, vidjet ćeš na sudnjeme danu, one koji su lagali na Allaha, lica će im crna biti. Lica će im crna biti. Danas ljudi lažu na Allaha, na poslanika, da bi ugrozili tvoju čast, tvoj metak, tebi je napali, sve ocrnili. I to kaj ja tu iz vjerskih razloga radim. I moralne vertikale danas, kad mi neko kaže moralna vertikala, meni je šiša bricu, ja kažem, ti si meni moralna vertikala. Ti meni je šiša, zarađuješ za svoj život. Još je dvojicu zaposlio radi za njim. Kako je nije moralna vertikala? Svako ko halal zarađuje od posla, jer ne pravi budalo od sebe, je moralna vertikala. Dok se ne vratimo, to mi je draga braća, onda će imati ovu. Tako mi je Allah, ti ljudi koji podižemo, laži na Hazreti Pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, ne trep mi oko. Ja da kažem, kažeš ti, stid bi me bilo ako mi nisi to rekao. A sam si kaže Pejgamber i laži. Pa su onda zaklonili mi za me, rekao Hafiz neki, rekao ovo. Nemojte, ovo čast, čast i metak i život. Kaže, takvaluk je ovdje. Šta znači takvaluk je ovdje? Takvaluk je, draga braćo, unutrašnje stanje koje se pokazuje na riječima, na dijelima, na svemu. Ti vidiš na insanu koji se Boga boji. Blago ti je kad si u društvu onoga ako se Boga boji. On će bala nekad svoj metak dat da tvoj metak sačuva. On će nekada se rasplinuti da te pomogu da se sabereš. Ali ne mogu ti pomoć ako si ti zaboravio na činjenicu da je takvaluk ovdje. I dovoljno je, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, dovoljno je zla da musliman ponižava svoga brata muslimana. Koliko je to opasno, subhanallah, nemojte nikada. Jer čak se u jednom hadisu kaže, nemoj osramoti insana zbog grijeha. I kaže, Allah će kaže, njemu oprostiti njega na salamet izvest, a tebe će iskušati da isti učiniš. Nego ima i samilost prema njemu. Čak i jedne prilike, jedna hanuma Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, za drugu pokazala ovako, kaže, u smislu da ona niska, fizičkog rasta. Pa nismo birali kako ćemo se roditi. Ako se roditi visoko, ćeš roditi. Allah te tako dao. Niti se biro, ko će ti roditelji biti. Kada uvrijediš insana u onim stvarima koje on nije biro, znaš koga si uvrijedio? Allaha jedinog. Jer nije biro. Nije biro babu i mamu. Nije biro, hoće biti visok, nizak. Ovako nosa, nakon me nosa. I kaže, pokazala samo ovako. Hanuma Resulullah kaže, ona je, kaže, ona, shorty, kaže, na niska. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, rekla si rečenicu, kad bi se pomiješala sa svim morima na svijetu, opoganala bih. A nije ništa rekla. Dovoljno ti je grijeha da poniziš brata. I nije samo brata, ponizi drugog insana radi bilo čega. Samo čekaj doći i tebe. Ja ne znam, evo 40 godina živim, ne znam insana da je ponižavao da nije doživio da ga poniženje ne stigne. Ne znam, ga to i vi znam. U najmanju ruku poniženje prođe kroz šašu vode od bolj tvakog glavu, jer nije će niko salam na nas. Ni dobar dan, ni pomoć Boga. Stignete i ovdje. Ja molim Allaha da nam dadi da nam takvalo bude ja. Molim Allaha da nas niko ne traži za neko svoje pravo. Molim Allaha da damo svakom je pravo koje mu pripada i da nas Allah nauči da pravimo vjeru razumiju. Amin. Allahumma